Na današnjoj sednici Skupštine opštine Šid razmatrano je više važnih tačaka značajnih za normalno funkcionisanje lokalne samouprave i njenih građana. Odbornici su usvojili godišnji program zaštite i uređenja poljoprivrednog zemljišta, plan generalne regulacije Šida, odluku o utvrđivanju visine ekonomske cene programa vaspitanja i obrazovanja u predškolskoj ustanovi i odluku o uređivanju i održavanju grobalja i sahranjivanju. Pored toga, usvojeno je više finansijskih planova javnih ustanova i preduzeća. Prilikom razmatranja izveštaja o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti javno-komunalnog preduzeća Standard za prvih 9 meseci ove godine, predsjednik opštine Šid Zoran Semenović uputio je pitanje direktorki Slavici Sremac zašto još uvek nije potpisan ugovor o regionalnoj deponiji Srem Mačva sa opštinama Sremska Mitrovica i Šabac dogovoren još 2017. godine. Ne postoje tehnički uslovi, odgovorila je direktorka Sremac i pojasnila da je za to potrebna separacija, odnosno odvajanje i razvrstavanje otpada još u domaćinstvima, što kod nas nije slučaj. Predsjednik Semenović insistirao je na samom kraju rasprave da se ugovor o regionalnoj deponiji potpiše i obezbede neophodni uslovi za njegovu realizaciju, a da građanima cena odvoženja smeća ostane i dalje ista. Današnje zasedanje Skupštine je prošlo u konstruktivnom i, da kažem, korektnom radu. Velik broj tačaka koje su bile ispred nas su se bavile različitim tematikama koje su trenutno problematika rada Skupštine. Većina njih je bilo usklađivanje sa donetim rebalansom, kako u javnim preduzećima, ustanovama, tako i direktnim korisnicima budžeta. Mi imamo dve promene direktora po ostavkama i postavljanje vede direktora u dve javne ustanove, jednom ustanovom, jednom preduzeću, tačnije. Tako da, generalno mogu da ocenim da je rad Skupštine bio kvalitetan, efikasan i nadam se na korist svim građanima opštine Šid. Umjesto Milana Jandrića, dosadašnjeg direktora javnog preduzeća Zavoda za urbanizam, Skupština opštine Šid na funkciju VD direktora postavila je danas Radivoja Kotarlića, mastera građevine i Šida. Sa mesta direktora javne ustanove socijalne zaštite Centar za socijalni rad Šid razrešen je dr. Dejan Logarušić, koji zbog poslovnih obaveza odlazi u Novi Sad, a na njegovo mesto završioca dužnosti imenovana je Branislava Pokora, diplomirani socijalni radnik iz Šida. Zbog ovog imenovanja Branislava Pokora podnela je danas ostavku na mesto odbornika Skupštine opštine Šid. I ovog puta sednica je održana uz poštovanje svih epidemioloških mera prevencije od COVID-19.